Sestre su najčvršći oslonac SNSD-a, bile, jesu i bit će. I sigurno je da je ova podrška i ovaj dan koji smo posvetili njima u Trebinju važan i za porodicu i za buduće naše rezultate. Možda samo jedno pitanje. Bilo je raznih spekulacija u prethodnom periodu o saradnji Hercegovine sa Banja Lukom. I ovo večerašnji skup prisustvo gospodina Dodika je dokaz da je Banja Luka uvijek s Hercegovinom, a Hercegovina uz Banja Luku. Čini se da saradnja sa republičkim institucijama nikada nije bila na više nivou. Pa to mi uvijek govorimo, prepoznatljivo je promjena u Trebinju zadnjih 7 godina. Znači, Trebinje je izniklo u ozbiljnu destinaciju, privlačan grad, ljudi nam dolaze, ljudi kupuju stambene jedinice, zemljišta i ono što je važno, ne bi bilo toga da nemamo čvrst oslonac u Banja Luci i svakako Banja Luka je savezni socijaldemokrata gdje imamo vladu, gdje imamo stabilne institucije, gdje imamo predsjednika Republike Srpske i svi zajedno možemo da pravimo rezultate. Da smo sami ne bismo mogli, tako da je bilo i bit će stabilnost veze između Banja Luke i Trebinja, to je nerazdvojiva cjelina. Večeras smo se okupili ovdje radi proslave Dana žena 8. marta, a naša proslava je kao i uvijek humanitarnog karaktera, a sredstva će biti namijenjena onome kome bude trebalo, kome procjeni aktiv žena da je taj novac potreban. Izuzetno zadovoljstvo što smo večeras u Trebinju na druženju sa našim članicama, aktivistkinjama, simpatizerkama i cijeli mjesec mart je u našem aktivu žena ove godine u znaku druženja od Novog Grada, evo večeras do Trebinja. Zaista jedno vrijeme koje posvećujemo druženju u svim opštinskim gradskim odborima, duboko zahvalni za sve ono što naši aktivi žena u svim gradovima i opštinama čine sve ove godine za sve veličanstvene pobjede SNSD-a. Pa ovo iskreno prije svega bih iskoristio priliku da svim damama čestitam današnje proslavljanje ovog veoma značajnog praznika. Ono što je važno, kao što ste i naveli, ovo je svaki put organizovano i humanitarnog karaktera. Uvijek smo tu da podržimo i porodice i one koji su ugroženi, jer upravo je to budućnost svih nas, da imamo osjećaja prema drugima. Tako da veliko hvala svim, kažem, okupljenim koji imaju osjećaja prema drugima, jer tako jedino možemo ići naprijed. Žene su na mnogim važnim funkcijama upravo u gradu Trebinju.
Pa jeste sigurno, evo znate kako nekada nama i smeta kada kažu neki obavezni procenat, mi nemamo tih problema što se tiče procenta, gdje god se ukaže prilika, gdje se želi, mi smo tu otvoreni jer stvarno žene su sigurno odgovorne gdje god da se nalaze. SNSD je partija koja je u regionu, ima ovo što je naše vlastištvo, a to je obilježavanje 8. marta za naš aktiv žena. Večeras smo ovdje u Trebinju, obišli smo mnoga do sada. I ovo nije završeno, ima još. Tako da ćemo i narednih dana nastaviti da obilažemo naše aktive. Ovo je dio našeg zahvalnosti, ovog muškog dijela naše stranke, ženama. Za njihovo ne samo danek, želimo da im pokažemo da za nas uvijek važni. A SNSD sigurno može da potvrdi jednu istinu, a to je da organizacija u našoj partiji žena je veoma stabilna i veoma važna. I gotovo pola članova su žene. I mislim da u tome i leži stabilnost naše organizacije i zato smo i ovdje da im to zahvalim. I ovdje u Trebinju, kao što ćete moći, kao što vidite, već u ovom salonu, ne znam koliko staje, 500-600, ima mjesta, sve je puno. Želimo da s njima provedemo jedno vrijeme, da im čestitamo, zahvalimo, da ih ohrabrimo. Život uopšte nije lak, ni u današnje vrijeme, pogotovo ženama, ali mi želimo da kažemo da smo tu za njih i da ćemo se boriti za njihovo pravo. To može samo pitanje, kada će se SNSD izaći sa kandidatima za načelnike i gradonačelnika, ako možete komentar, provijavala je informacija da će se Bojan Šapurić kandidovati za gradonačelnika Trebinja, da li to znači neku krizu na nivou koalicije na području grada Trebinja ili eventualno na nivou Republike? Državotvorna partija SNSD je toliko moćna da će sve učiniti u vrijeme kada su to zato propisani rokovi, a sad idemo da stavimo sa našim ženom. Jer nam manje nam je važno ko se kandiduje, ne kandiduje. Mi ćemo imati kandidata i mi ćemo pobijediti na ovim lokalnim izborima. Pokušat ćemo da sa svima koji će dati nama podršku tu radimo. Samo jedno pitanje, kratko, ako vam nije problem. Bila je spekulacija prelaza gospodina Petrovića sa funkcije generalnog sekretara na mjesto potpredsjednika. Da li je ovo bila neka nagrada za gospodina Petrovića prelaza zemlje na drugu poziciju? Da li ima više? Rekao da je to špekulacija. Zašto je špekulacija? Luka Petrović je čovjek koji obavlja važne funkcije u SNSD-u. Luka Petrović je direktor Elektroprivrede i sa pozicije toga posla koji obavlja može da ima dovoljno uvida u javno preduzeće i zato je zadužen za javno preduzeće. I već na sljedećem sjednici komiteta on će podnijeti izvještaj o stanju u javnim preduzećima. Jer smo smatrali da treba da sredimo tu oblast i zato je Luka ponuđen da to uradi. A što se tiče generalnog sekretara, on je obavljajući tu dužnost, zato treba mnogo vremena, zato treba dosta, zato smo odvojili tu funkciju generalnog sekretara i organizacionog sekretara, da bi upravo bili što više u bazi i bili sa ljudima. Luka je stizao onoliko koliko je mogao, mi smo zahvalni, ali sada želimo da damo jednu novu brzinu i SNSD, kao što vidite, je spreman da i nagradi i formacijski, to je viša funkcija nego što je generalni sekretar. I radit ćemo na tome da uvedemo što je moguće više ljudi u našu partiju.